Vlada Federacije Bosne i Hercegovine i udruge umirovljenika u Federaciji potpisali su sporazum o zajedničkom djelovanju, čiji je cilj stabilnost i siguran priliv novca u mirovinski fond. Prva dobra vijest, sutra će biti završena isplata svih tekućih mirovina. Uskoro će sve mirovine biti isplaćivane najkasnije do 5. u mjesecu. Potom slijedi izmjena zakona koja bi omogućila prevednije uvećanje mirovina, prije svih onih najnižih. Prva tačka potpisanog sporazuma je konsolidacija finansijskog stanja u Federalnom zavodu penzijsko-invalidskog osiguranja, kao i isplata penzija u što je moguće kraćem vremenskom roku. Penzije za avgust trebaju biti isplaćene do 15. septembra, za septembar do 10. oktobra i za oktobar do 5. novembra, kao i za svaki sljedeći mjesec do 5. u mjesecu. Drugi zahtjev koji je prihvaćen, to je donošenje seta zakona koji proizilaze iz reforme penzijskog sistema, prije svega zakona o penzijalno-invalidskom osiguranju, zakona o federalnom zavodu i zakona o doprinosima. Zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju trebao bi uspostaviti pravedniji osnov za izračun penzija, tako što bi se kao osnovica uzeo radni staž i uplaćeni doprinosi. Također, izmjenom zakona omogućit će se i povećanje penzija penzionerima sa minimalnim penzijama. Vlada je prihvatila da oslobodi plaćanja doprinosa i poreza na članarinu koju svakog mjeseca uplaćuju penzioneri udruženjima penzionera. To je razlog što smo u svaku svoju sljedeću aktivnost naumili isključivo, znači raditi zajedno sa Fondom penzijsko-mirovinskog osiguranja, kako nam ne bi u budućnosti promakla nikakve, da kažem, nikakvi zakoni, nikakva rješenja koja bi u buduće ugrožavali ovaj penzioni fond. Premijer je rekao da će Vlada Federacije završiti svoj dio posla, te će zakone uputiti u parlamentarnu proceduru. Iako trenutna Vlada Federacije nema parlamentarnu većinu, Novalić ne strahuje da će zakoni pasti u parlamentu Federacije. Da li će proći kroz parlamentarnu većinu, vjerujte ja da sam tamo, ne bih rizikovao, znači, da kažem, bijes 400.000 ljudi. Mehmed Ali Arapa je rekao da će ako Vlada Federacije ne ispuni svoje obećanja, ponovno sjesti za pregovarački sto i vidjeti šta dalje raditi.